kad vidiš da ti mozak bježi, da ti fokus bježi, doslovno na toj stranici na kojoj jesi učenja skripta, čega već, pronađi neki koncept koji ti je težak, zbunjujuć i njega probaj, visli ga u glavi što življe, što veće, što žarkih, jačih boja i neka bude stvarno apsurdno. Znači, neka nema nikakvog smisla, neka ima smisla, dakle, vizualiziraš to nešto, ali napravi smisli to na najsmješniji, blesaviji, luđi način. Dakle, samo razmišljanje, joj, kako ću ja, ne znam, nekakav latinski naziv ili nekakav proces ili nekakav zakon, nešto dosadno, teško, monotono, kako ću ja to prikazati vizualno, još da bude blesavo, ludo, otkačeno. E pa baš to razmišljanje, prije nego što to stvarno i zamisliš u glavi, natjera tvoj mozak da se full fokusira na tu stvar. Opet kao sa onim crtkanjem, nemoj sad 3 sata samo gledati i razmišljati